Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Portparol SNSD-a Radovan Kovačević rekao je danas da ova stranka podržava najavljeni protestni skup ispred suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine zbog podizanja optužnice protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vide direktora službenog glasnika Miloša Lukića, ističući da je riječ o političkoj optužnici i progonu svakog Srbina i cijele Republike Srpske. Kovačević je poručio da Srpskoj niko neće da sudi. Došao sam danas ovdje ispred suda i tužilaštva BiH, ispred nekadašnje kasarne Viktor Bubanj i lokacije na kojoj je tokom građanskog rata bio strašan logor smrti za Srbe iz Sarajeva, da kažem da SNSD kao najveća politička stranka iz Republike Srpske BiH podržava najavljeni skup koji organizuje Odbor za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH u petak 1. septembra u 18:00 na ovom mjestu, rekao je Kovačević. On je istakao da poruka organizatora skupa Srpska pred sudom znači da stranci, ne slučajno ponovo Nijemci, žele da progone i sude Srbima zbog toga što samo žele da žive na svome. Ukoliko Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo ne da odobrenje za održavanje mirnog protestnog skupa, Kovačević smatra da bi to bila jasna poruka za Srbe u Federaciji Bosne i Hercegovine da nema nikakvih prava. Udruženje građana veterani Republike Srpske najavilo je učešće u okupljanju 1. septembra pred tužilaštvom BiH u Sarajevu zbog političke optužnice protiv predsjednika Republike Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Miloša Lukića, ističući da će se odazvati svakom pozivu na okupljanje kojim se štiti dejtonska pozicija Srpske. Neshvatljivo je, navode veterani Srpske, da institucije koje bi trebalo da su u funkciji zaštite ustavom zagarantovanih prava pokušaju da sprovode pravno nasilje nad institucijom predsjednika Republike Srpske, koji jasno i glasno poziva na vraćanje ustavne okvire Dejtonske BiH na međusobno uvažavanje i dogovor konstitutivnih naroda. Direktor službenog glasnika Republike Srpske podsjećaju dužan je da objavljuje ono što usvoji Narodna skupština Republike Srpske i ne može snositi pravne posljedice zato što je uradio ono što mu je kroz nadležnost propisano. Nažalost, nosioci funkcija u najvišim pravosudnim institucijama BiH u svojoj sudskoj praksi po inerciji udovoljavaju sili, a ne pravu i pravdi, smatraju veterani Republike Srpske. Zato im se dodaju na protestu, mora javno poručiti da to ne čine, jer u Republici Srpskoj većina je svjesna loših namjera nelegalnog i nelegitimnog Kristina Šmita i da će svaka odluka suprotna Dejtonu i ustavima BiH i Republike Srpske u realnom životu biti odbačena. Organizacija Starješina Vojske Republike Srpske smatra da je krajnje vrijeme da se prestane sa političkim optuženicima, da u potpunosti podržava mirni protest Srpska pred sudom najavljen za petak 1. septembar ispred tužilaštva Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Krajnje je vrijeme da se prestane sa političkim optužnicama, prvenstveno protiv predsjednika Republike Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Miloša Lukića. Podizanje ovakve optužnice je van svih pravnih i zakonskih normi, ali nije neočekivana imajući u vidu dosadašnju praksu tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine, saopšteno iz ove organizacije. Starješine Vojske Srpske podsjećaju da je Republika Srpska nastala u miru, da je sačuvana i odbranjena u ratu, međunarodno potvrđena Dejtonskim mirovnim sporazumom, kao i međunarodnim ugovorom najviše pravne snage i da se to ne smije i ne može niko ugroziti. Tužilaštvo BiH podiglo 11. avgusta optužnicu protiv Dodika i Lukića zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita. Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske započelo je izradu novog zakona o zaštiti od nasilja u porodici s primarnim ciljem da se stepen zaštite žrtve podigne na više nivo. Iz ministarstva su naglasili da kontinuirano realizuju sve aktivnosti u vezi sa zaštitom od nasilja u porodici i zakonskim regulisanjem ove oblasti, te da je u skladu s tim počela izrada novog zakonskog akta. Prema ocjeni stručnjaka, kažu ministarstvo, Republika Srpska u ovoj oblasti ima izuzetno dobre zakone i u skladu s tim prati se sva dešavanja i pravovremeno se reaguje. Vlada Republike Srpske je na sjednici 17. augusta donijela odluku da se pristupi izradi zakona o sprečavanju femicida, da u skladu s odlukom ministar porodice, omladine i sporta formira radnu grupu za izradu ovog zakona koja je već održala jedan sastanak. To je još jedan dokaz da institucije Republike Srpske pravovremeno reaguju na pojave u društvu i čine sve kako bismo zakonskim propisima, nasilnicima spremnim da oduzmu nečiji život poručili da Srpska ima nultu toleranciju prema nasilju i da će tako biti i u buduće, zaključeno je u saopštenju. Danas ističe rok za podnošenje zahtjeva za dodjelu podsticaja za povećanje plate radnika. Ministarstvo privrede i preduzetništva Republike Srpske obavijestilo je privredne subjekte
koji su isplatili povećanu platu radnicima u periodu januar-jun ove godine u odnosu na mjesec početne plate, te je danas posljednji dan da podnesu zahtjev za dodjelu podsticaja za povećanje plate radnika. Zahtjev se podnosi putem aplikacije i podsticaja koja se nalazi na internet stranici Ministarstva privrede i preduzetništva, a nakon uspješnog elektronskog podnošenja zahtjeva sa dodijeljenim bar kodom podnosi se Ministarstvu privrede i preduzetništva. Zaključno sa današnjim danom podneseno je elektronskim putem više od 850 zahtjeva, dok je u pisanoj formi zaprimljeno 540 zahtjeva. Njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije, blagoslovio je povodom početka nove školske godine učenike, njihove porodice, nastavnike, poručivši đacima da je od znanja važnije da stiču vrlinu, odnosno postanu dobri ljudi i da u srcu imaju ljubav za sve. Dobar čovjek je onaj koji osjeća ljubav prema svojoj porodici i drugovima, ali prema svim ljudima, svojoj prirodi, cijelom svijetu. To znači da je ljubav najvažnija, rekao je patrijarh srpski. Patrijarh Porfirije je poručio da je ljubav najdragocijeniji dar koji je Bog darovao čovjeku. Jedini uslov da bi neko bio srećan, bilo da je dijete, odrastao čovjek ili možda stariji kao što su bake i dede, jeste da u srcu ima ljubav. Sve drugo, ako ima lijepu kuću, najbrži automobil, najbolji telefon, puno novca, najbolje ocjene i nagrade na takmičenju, da najljepše pjeva ili crta na likovnom, da je najjači i daje najviše golova, sve to ništa ako nema ljubavi za drugove, za ljude, za djecu, za prirodu, naveo je patrijarh srpski. Prema riječima patrijarha, to ne znači da se ne treba takmičiti ko će bolje naučiti, ko će dobiti bolju ocjenu, ali znači da ne treba zavidjeti onome koji je bolji, nego se radovati njegovom uspjehu i više se truditi. U selu Brekinja svetom liturgijom, osvećenjem slavskog kolača i narodnim zborovanjem obilježen je ubrus hramovna slava crkve Uspenja Presvete Bogorodice u ovom selu. Narodnom saborovanju i molitvi prisustvovali su poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Dragan Brnar, predsjednik Skupštine opštine Vladimir Rukić i zamjenik načelnika opštine Marko Tankosić. Tokom jula mjeseca policijska uprava Prijedor evidentirala je 74 krivična djela, ukupna rasvjetljenost prijavljenih krivičnih djela iznosi 84,2%, a po nepoznatom počiniocu 47,8%, saopšteno na redovnoj konferenciji za medije ove uprave. Zabilježeno je 7 krivičnih djela privrednog kriminaliteta, od kojih je 5 koruptivnog karaktera, materijalna šteta i protivpravno stečena imovinska korist iznose 278.412 maraka. U proteklom mjesecu nije bilo razbojništva, a iz oblasti zloupotrebe droga evidentirano je 5 krivičnih djela i 20 prekršaja, te zabilježeno 14 krivičnih djela nasilja u porodici. Iz oblasti javnog reda i mira evidentirano je 50 prekršaja ili za trećinu manje nego lani, dok je u oblasti bezbjednosti saobraćaja bila 1906 prekršaja, 111 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo smrtnih posljedica policija, a iz saobraćaja su isključeni 44 vozila i 286 vozača, od kojih 256 zbog pijanstva. Ponovo je u porastu broj turista u Republici Srpskoj, pa je tako u julu prirodne ljepote i potencijale Srpske posjetilo više od 47.000 ljudi, što je za 6% više u odnosu na isti mjesec lani. Pokazuju ovo podaci Republičkog zavoda za statistiku, prema kojima je u julu ostvareno 47.617 dolazaka turista, što je u odnosu na junove godine više za 1,1% i 111.041 noćenje turista, što je u odnosu na prethodni mjesec više za skoro 13%. Marko Radić, rukovodilac sektora za promociju u turističkoj organizaciji Republike Srpske, kaže da je za 7 mjeseci ove godine ostvareno 274.330 dolazaka i 647.525 noćenja. Ako bismo napravili paralelu sa prošlogodišnjim rezultatima u periodu avgust-decembar, onda možemo pretpostaviti da će ova godina biti rekordna i da neće biti registrovano ispod 1.110.000 noćenja. Kazuje Radić, dodaje da su za ovih 7 mjeseci domaći turisti ostvarili 40% ukupnog prometa, dok su 60% bili strani turisti. Ukoliko bismo detaljnije analizirali, vidjeli bismo da je u stvari 85% noćenja ostvareno od domaćih turista i turista sa područja bivše Jugoslavije, dok su tek 15% iz ostalih država, najviše iz Turske, Njemačke, Austrije i Italije, rekao je Radić. Prema njegovim riječima, što se tiče destinacija, za prethodnih 7 mjeseci na prvom mjestu je Teslić, odnosno, kako kaže, biser banjskog turizma Srpske, Banja Vrućica, i to sa 137.000 noćenja.
U organizaciji motokluba Kings Kozarska Dubica ove subote na sportskom centru držat će se tradicionalni moto susret 20. po redu. Za učesnike motorijade obezbeđen je kamp, a kao i do sada, svi učesnici i publika uživaće u rock svirkama te muzici DJ Saše. Moto igre planirane su do 18 časova, dok se nastup muzičara očekuje i za 20 sati. Dobrodošli su svi ljubitelji dvotočkaša, obožavaoci dobrog druženja i muzike, te prijatelji kluba Kings, poručuju organizatori. U hotelu Cepter ove subote održat će se disco party na terasi hotela. Tema zabave je period između 80. i 90. godina prošlog vijeka. Ulaz je slobodan, na rezervacije stolova mogu se izvršiti na brojeve telefona 052-424-242 i 065-829-597. Podršku u organizovanju ovog dešavanja pružila je i opštinska turistička organizacija. Nakon što je oluja juče pogodila dijelove Austrije, Slovenije i Hrvatske, talas zahlađenja praćen vjetrom i kišom stigao je sinoć u Republiku Srpsku i Federaciju BiH. U naredna dva dana temperatura će biti niža, a nakon toga slijedi stabilizacija i toplije vrijeme, ali bez velikih vrućina, rekla je za RTRS Milica Đorđević, meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Ona je navela da se danas očekuje temperatura od 24 do 30 stepeni, što je značajno svježije u odnosu na jučerašnjih skoro 40 stepeni. Ona je rekla da su lokalne olujne nepogude karakteristične za ljetni period, s tim da su ove godine češće. Sledi pregled servisnih informacija. Iz elektrodistribucije je saopšteno da su otklonjeni kvarovi na jednom dijelu 20 kV dalekovoda Orahova kao i na jednom dijelu 20 kV dalekovoda Knežica koji su van funkcije ostali tokom prethodne noći. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć je zatražilo 36 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 28 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 60%. U okviru četvrtog kola prve MT Lige Republike Srpske u Kozarskoj Dubici fudbalski klub Borac u subotu 2. septembra dočekuje ekipu Radnika iz Bijeljine. Utakmica se igra na stadionu Borca sa početkom u 17 časova. Pozivamo navijače da dođu u što većem broju, da podrže našu ekipu kao doprinos bojoj atmosferi i samom rezultatu, poručili su iz Borca. Sa ovom sportskom najavom završavamo novosti. Hvala vam za pažnju.